Bravo, Zvijezda. To je ono što nas zanima, da ples bude zabava. Uživajte.
Izabela. Izabela. Mohni mame. Studio Vivona bilježi dugu tradiciju s ciljem organiziranja rekreacije i osmišljavanja slobodnog vremena djece, mladih i odraslih. U studiju se možete baviti suvremenim plesom, breakdanceom, aerobikom, pilatesom, polaziti školu plesa ili manekensku školu. Osnivačica je Kadri Kovačević-Jambor, a danas s njom radi nekoliko trenera specijaliziranih za razna područja. Vivona trenutno okuplja oko 150 članova. Danas smo vam pripremili 3 točke u kojima ćete moći upoznati 2 tehnike plesa, i to breakdance u grupi, a u suvremenom plesu jedan duo i solo. U prvoj točki predstavit će vam se Jessica Polarić i Dora Kopija sa temom Zig-Zag kao vječitim životnim suprotnostima i odnosima u prijateljstvu. Kako će završiti na kraju, sami pogledajte.